U subotu 17. septembra leta gospodnjeg 2011. održat će se Nemanjin Svetopetrovsko-Deževski sabor kod Petrove crkve u Rasu. Sveta arhijerejska liturgija počinje u 8 sati. Služi njegovo preosveštenstvo episkop Raško-Prizrenski Teodosije sa arhijerejima, sveštenstvom i monaštvom Srpske pravoslavne crkve. Peva crkveni hor Branislav Nušić iz Kosovske Mitrovice. Kulturno-umetnički program počinje u podne. Učestvuju Radmila Mišev, glavni i odgovorni urednik dečijeg časopisa Svetosavsko zvonce, pozorišna grupa Zvonce iz Beograda, kulturno-umetničko društvo iz Leposavića, pevačka grupa iz Velike Hoče, pevnica crkve Svetog Nikole, kulturno-umetničko društvo Ras, pevačka grupa Rašanke. Posle kulturno-umetničkog programa obilazak srednjovekovne Nemanjićke crkve u Deževi. Subota 17. septembar, Nemanjin Svetopetrovsko-Deževski sabor kod Petrove crkve u Rasu.